kao što sam vam rekla, dragi gledaoci, ovog jutra govorimo o sportskim uspjesima karatista Karate kluba Rei. Sa nama je ovog jutra trener kluba Nail Kurti. Govorit ćemo o posljednjem turniru Zeta Open koji je održan u Zeti, gdje su takmičari Karate kluba Rei zaista ostvarili fantastične uspjehe. Čućemo i ko se to izdvojio posebno, ali ne samo u ovom turniru, već i u nekim turnirima koji su održani početkom ove godine. Da krenemo prvo redom. Dobro jutro i dobrodošli kod nas ponovno. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Drago mi je što imamo ponovo prilike da govorimo o uspjesima vaših takmičara, zato što su među njima i neka nova lica, neki koji do sada nisu uspjeli da se prikažu u možda nekim sjajnim izdanjima do sada, jer smo zaista uvijek imali prilike da ovdje ugostimo brojnu djecu koja su iz takmičenja u takmičenja zablistali. Zablistali su i ovog puta, ali imamo i neka nova lica. Ajde da prvo krenemo od prvog takmičenja u ovoj godini. Imali ste i jedno regionalno takmičenje. Regionalno. Znači mi smo prvo takmičenje imali u Sarajevu Baščaršija Open, gdje smo im išli sa kadetima i juniorima i tako su, ajde da kažemo, tamo smo poveli bukvalno proverene takmičare, gdje smo stvarili odličan rezultat. Gledamo kadeti to osvojili zlatne, onda Medina, Elda onako bila je treća, druga i tako onda Mustafa je bio isto zlatna medalja, ali uglavnom to je bio početak godine, onako čisto provjera da takmičare, da vidimo gdje smo i bukvalno smo ostvarili jedan odličan rezultat i tako nagovestili da će sezona biti... To je bilo u januaru ili u februaru? U februaru. Uh-huh. To je bio u februaru i sada kažem u Crnoj Gori po prvi put, znači otišli smo ove godine u Zetu, znači gdje je okupilo 800 i nešto takmičara, 30 kusur, 39 klubova i tako smo... Bukvalno s par takmičara kadetima i juniorima sa znači, ekipa gdje su Edo Nem Šarmin i Mustafa. Tu je bila Elda Kurtović i Medina Džemović. I mi smo poveli par takmičara koji prvi put učestvuju na ovom turniru. To su bili i prilično mladi karatisti, jeste. Mali čak da kažem. Bukvalno su 2016. i mlađi. Uh-huh. I kažem, na te godište bila je Ana Marija Janković, bila je Majsa Duraković, Melina, koji su već malo imaju malo većeg iskustva. Tu je normalno sada, da ne zaboravim, i Mija Prelević, koja već iz takmičenja raste u jednom dobrog takmičara. Memin Gurzaković isto je učestvovao. I tako imali smo... Najboljeg takmičara. Jeste. I hoću da kažem sada da se nadovežem kod ekipe kod gdje prvi put učestvujemo na 2000-te najmlađe 16. Tu je bio Francisco, bio je Lazar, Todor i Fejo. I oni su na ekipnom nastupu bili drugi. Drugo mjesto su osvojili srebrne medalje, ali kažem što se tiče onoga... Mi smo ukupnom tom uzeli 10 zlatni. Uh-huh. 10 zlatni, uzeli smo 3 srebrne i 6 bronzanih medalja. I hoću da nagovestim, znači to da stvarno mene raduje činjenica da smo mi imali takmičare koji po prvi put učestvuju. Uh-huh. I bukvalno Fejim Gurzaković. Koliko je Fejim ima godina? 6 godina samo. Samo 6 godina. I proglašan je za najboljeg. Najboljeg. Znači, on je radio apsolutnu kategoriju, znači, u katama i u prvom nivou u katama i gdje je svakog takmičara pobjedio maksimalnim rezultatom. I onda sa 2 zlatne i 1 srebrno na kraju je proglašen za najboljeg takmičara turnira. To je veliki uspjeh. Gledajući ono, pošto već idu nove, znači, onda gledao sam Lazara koji je osvojio prvi put. Znači, njima je ono bukvalno prvi put na tom turniru, dosta su se zbunili kad su gledali to 800 takmičara, gdje su roditelji, gdje su treneri, tu preko 1200-300 ljudi. Ali su se pokazali u odličnom svjetlu. Jeste li vi kao trener prvo prije svega zadovoljni izdanjima, dobro, svakako mladih takmičara koji su tek stasali da odlaze na takmičenje, među njima ima i nekih koji su iskusniji, pa nekad znaju možda i da manje bolje se predstave ili... Jeste, evo kažem, uzimamo primjer, kažem, nekad treba da te posluži sreća, mi imamo dobrog takmičara Memina Gurzakovića, primjer koji je odličan
koji svako takmičenje dolazi do dobrog odličja, čak to zlatne svugde, ali nije bila sreća naklonjena, iako je bio bolji od takmičara, gdje su sudije nisu bukvalno dale poen i tako je on nije izgubio, bio je 1-1, ali pošto nova pravila kažu ko osvaja prvi poen na kraju nosi pobjedu, iako on je bio aktivniji i bolji, ali sreća je bila na drugoj strani i to je to, ali to nam mora da znači jer svi ne možemo dobiti, ali hoću da kažem samo, mene raduje činjenica da već mi imamo mlade polaznike koje već dolazu svakim danom, nam je broj u klubi veći i veći i mogu reći da smo bukvalno preko 70-80 takmičara imali na novi upis. I bukvalno mogu reći... Bez starih. Znači, mogu reći da bukvalno taj broj nam raste svaki dan. Znači, ima tih koji se ne nalazu pa idu neđe drugo. Normalno da treba djeca da... Ko su treneri pored vas? Mene treneri pomažu. Znači, mogu reći sada, da kažem, ovi stariji gdje su Adonis, Ermir, Admir i ovi koji mi pomažu, Hamza mi pomaže. Moram da naglasim da meni već dosta pomažu ekipa kadeta koji su svugde, znači Armin, Edoni Mustafa. Znači, to su od 13 do 14 godina. Jeste. Znači, oni su bukvalno svaki termin gdje sam ja, ne kažem, ali sa mnom su tu, koji mi bukvalno daju maksimum. Znači, s onim koji znaju, kažem, nisu treneri, ali uz mene su tu, nadam se jedna perspektiva će im biti dobra i to me raduje baš. Kada govorimo o narednim takmičenjima, koja takmičenja imate? Naredne takmičenja su, znači, sada sljedeće nedjelje nam je Plevlja, pa nam dolazi Ulcin, pa nam dolazi sada neko van Crne Gore, sad ne mogu se tačno sjetiti, Banja Luka, Sarajevo, tako nešto. Regionalno, onda nam dolazi Iskra i još par van Crne Gore turnira. Mislim, ajde da kažemo, do juna nam je kalendar popunjen. Tako da će biti zaista, sigurno sam, još puno prilika da pohvalite se sa fantastičnim odličima. Jeste, znači, ja kažem, znači, nadamo se dobrom rezultati, ali uvijek kažem, nama je bitno da se družimo, da naša djeca budu u pravom putu, a rezultat, ako ne sad, doći će sutra, ako ne sutra, doći će preko sutra. Da li ste dobili, gospodine Kurti, prethodnih mjeseci najavljivana je veća podrška od strane opštine? Je li vam uplaćena, jesu li najavljena neka konkretno sredstva, obzirom na to da smo čuli jeste, da će biti... Jeste, da. Znači, nadamo se, znači, mi smo sve ono što se tiče onoga, mi smo bukvalno predali sve što se traži. Znači, očekujemo veću podršku i bolju podršku i ovim putem da se zahvalim opštini Ulcin za sve. Znači, nadamo se sigurno nekom pomoći bolje.